Kvartet kontrabasa Bassonegro formirao je magistar Veljko Belević 2007. godine od studenata iz klase sa Muzičke akademije Cetinje, koji sviraju u njemu i sada, ali kao već afirmisani umetnici. Pored Belevića tu su Slaven Turusković i Predrag Vujović, svi iz Crne Gore, i Ljubinko Lazić iz Srbije. Prilikom svog prvog gostovanja u Staroj Pazovi nastupili su u Slovačkoj evangeličkoj crkvi. Zaista smo počastvovani u ovaj predivan prostor u ovoj crkvi Slovačke evangelističke crkve. Na programu su bile kompozicije iz više epoha, od klasičnih dela Vivaldija, Valta, Lista, Štrausa, ali i Senada Gačevića i Špiru Ognjenovića, a neke je kvartet kontrabasa svirao i uz klavirsku saradnju Vide Belević. Od klasičnih kompozicija preko modernih do nekih, da kažem, pjesama i igara sa naših prostora priređenih za ansambl kontrabasa. A što se tiče pjesmi i igara sa naših prostora, tu je veći dio tih kompozicija priredio naš kolega, kompozitor sa Muzičke akademije na Cetinju, profesor Senad Gačević. Također je i kompozitor Dimitrije Golemović. Pre Stare Pazove Bassonegro je održao koncert u Beogradu, a nakon toga u Surčinu. Ova tri nastupa realizovali su u okviru regionalne turneje koju je podržalo Ministarstvo kulture i medija Crne Gore.